alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakon što smo zapamtili suru Zelzele, prelazimo na objašnjenje naše nove sure, a to je suretul Bejine. Riječ El Bejine se ponavlja i na kraju prvog ajeta, a također i na kraju četvrtog ajeta, što znači jasni dokaz. Allah dželle šanuhu kaže: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. I nisu se nevjernici između sljedbenika knjige i mušrika razdvojili ili podvojili sve dok im nije došao jasan dokaz. Ovdje ćemo الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين obojiti naranđastom bojom zbog toga što se ponavlja i u 6. ajetu isti tekst, isti dio ajeta الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. S tim da ćemo riječ munfekine obojiti crvenom bojom da ne bi došlo do miješanja sa 1. i 6. ajetom kada budemo učili, jer munfekine znači odvojili se, a u 6. ajetu je fi nari džehenneme, u vatri džehennemskoj. Znači nisu se nevjernici od ehlul kitabija, sljedbenika knjige i mušrika odvojili sve dok im nisu došli jasni dokazi. Postavimo pitanje koji su to jasni dokazi zbog kojeg se oni razjedinili. Naravno to je Rasulun, to je poslanik. Ko šalje poslanike? Allah dželle šanuhu odabire poslanike od ljudi. Rasulun min Allah. Šta to Allahovi poslanici radi? Jetlu, čitaju. Suhufan mutahhara, čitaju čiste listove. Riječ suhuf znači listovi. Tako ćemo 2. i 3. ajet povezati. Kada saberemo više suhufa, više listova, dobijemo naravno kutub, a to su knjige. Zato Allah dželle šanuhu kaže: Fiha kutubun qayyime. U njima su, u kojima su propisi ispravni. U knjigama se nalaze ispravni propisi. Naš sljedeći ajet, 4. i 5. također počinju isto, uema, ćemo bojiti tu plavom bojom da nam bude upečatljivo. Uema tafarraqa, i nisu se razišli. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. I nisu se razišli sljedbenici knjige sve dok im nije došao jasni dokaz. 3. i 4. ajet povezujemo na više načina. Prije svega možemo povezati harf kaf sa harf kaf, riječ qayyime, tafarraqa, kaf sa kaf, ili malo dalje, a to je kutubun, znači množina, sa riječi kitab, što znači knjiga. Knjige, kutub, kitab, knjige. Ili da povežemo po značenjima. Kada dođu jasni propisi, onda nema razilaženja. Znači, kada nam dođu jasni dokazi, jasni propisi, ispravni propisi, uema tefarrak, nema razilaženja. Tako smo povezali 3. i 4. ajet. Allah dželle šanuhu kaže u 5. ajetu: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ
وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. I bilo im je naređeno da obožavaju Allaha dželle šanehu iskreno, kao pravi vjernici, da ispovijedaju Allahu vjeru, da obavljaju namaz, daju zekat, izdvoji zekat, وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ, to je pravo vjerovanje. Znači imaju se ovdje tri naredbe u ovom kuranskom ajetu. Prva je naredba jeste da obožavamo Allaha, da se klanjamo samo Allahu, ali da budemo iskreni u tome, jer ono sve što je iskreno kod Allaha se prima. Zatim drugu naredbu smo imali yuqimu salah, da obavljaju namaz, i treća naredba je zekat, da se izdvoji zekat. Znači obožavati Allaha iskreno, obavljati namaz, izdvojiti zekat, وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَ, to je prava vjera, pravo vjerovanje. Ova riječ qajime također se ponavlja i u trećem ajetu, na kraju trećeg ajeta. Allah dželle šanehu kaže u sljedećem ajetu: إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا أُولَئِكَ هُمْ شَرُّ الْبَرِيَّةِ. Oni koji ne vjeruju od ehlil kitabija, sljedbenika knjige, i mušrika, mnogobožaca, će biti u džehennemskoj vatri, u vatri džehennemskoj. Koliko? Halidine fiha, vječno. Ulaike hum šarrul berije, zato što su oni najgora stvorenja. Ovdje imamo u 6. i 7. ajetu da ajet počinje isto innel ledine. Zatim riječ keferu, što znači nevjernici, oni koji ne vjeruju, će biti gdje? U vatri. Fi nari džahennem je narija vatra. Zašto će biti u vatri? Zato što su oni najgora stvorenja, a to je šarrul berije. Možemo značiti ovaj ajet kao minus, negativno, a u Kur'anu je tako kada dođe nešto negativno, odmah dođe pozitivno, ili pozitivno pa negativno. Ako se govori o džennetu, odmah o džahennemu se govori i tako dalje. Dalje Allah kaže: Innal ladina amanu wa aminu salihat ulaika hum khairul barije. Oni koji vjeruju, a nije dovoljno samo vjerovati, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, i koji rade dobra djela, أُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ, oni su najbolja stvorenja. Pa možemo značiti da ovo ajet plus poslije negativ dolazi pozitiv, plus oni koji vjeruju i dobra djela čini, pa oni su najbolja stvorenja. Onda kada si najbolji slijedi nagrada. Jazaa'uhum inda rabbihim džannat, njihova nagrada kod njihovog gospodara su džannat, bašte, ne jedan nego više, mnogi džennet. Kakvi džennet? Adenin teđri min tahtiha al-anharu, kroz koje će rijeke teći. Halidine fiha abada, koji će u njima vječno ostati. Radijallahu anhum wa radu an, s kojima je Allah zadovoljan, a i oni su zadovoljni s onim što im je Allah dao. Zalika liman khashiya rabbe, pa to pripada onima koji se bojali svog gospodara. Obojit ćemo ovdje crvenom riječ ebeda, zato što mi često učenici zaboravi i nisu sigurni, pa da vodi računa ovdje. Kome pripada ovaj džennet? S onima kojima je Allah zadovoljan, radijallahu anhu, i koji se boje svog gospodara, koji se
boje svog gospodara. Hašije Rabbe. Kome pripasće džennet? Oni koji se boje svog gospodara, s kojima je Allah zadovoljan, koji vjeruju i dobra djela radi. Selam alejkum.